Osnovna muzička škola Filip Višnjić iz Šida bila je domaćin koncerta Flautom do srca, koji su priredili zajedno sa svojim gostima, učenicima muzičke škole Petar Krančević iz Sremske Mitrovice. Dobra saradnja dve škole traje više od decenije, a javni nastupi talentovanih učenika deo su pripreme za predstojeća takmičenja. Sviđa mi se kako sam osvirala i ovi nastupi mi sada znače, jer sada imamo takmičenja. Pa su nastupi priprema? Da. Ovakve nastupi zapravo služe za pripremu pre takmičenja, da se trema ublaži i da se bolje osjećamo na sceni, na takmičenju. I evo, kaži nam koje takmičenje predstoji tebi. Sljedeće takmičenje u subotu, susret mladih flautista Tahir Kulenović u Valjevu i nadamo se dobrim rezultatima. U ime domaćina, učesnike koncerta i sve prisutne pozdravila je Snežana Filagić, direktorka Osnovne muzičke škole Filip Višnjić. Svakog proleća bude koncert koji priređujemo nekada u školi, nekada u prostorijama galerije Sava Šumanović, ali evo, ove godine je to bilo kod nas u školi, jeste da nam je malo bilo tesno, ali mi to nismo osjetili jer smo stvarno uživali u ovoj muzici. Verujemo da i u buduće ta će se saradnja samo produbljivati na dobrobit i učenika i profesora, jer je ta saradnja jako, jako važna, našto u ovom periodu pred takmičenja kada učenici treba da nastupaju, onda na neki način taj program koji izvode kao takmičarski uspevaju i da uvežbavaju na ovakvim koncertima. Na osnovu razmene iskustava nastavnici prepoznaju talente, usmeravaju ih i pomažu u daljem muzičkom obrazovanju. Pre svega, koleginica Ana Najvrt koja radi u Šidu i ja imamo predivnu saradnju. Mi naše učenike analiziramo, slušamo njihovo sviranje, razmenjujemo iskustva i stalno sarađujemo zaista i note, i informacije i sve. Tako da ja imam puno poverenje da će ona da pošalje dobru decu, kao što uvek i šalje. I to su deca koja su naši budući studenti i naši budući izvođači. I evo, nadam se da će time što ona šalje učenike u Sremsku Mitrovicu, da će ta naša saradnja da potraje još dugi niz godina. U muzičkoj školi Petar Krančević u Sremskoj Mitrovici odvija se predškolsko, osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje. Školu ove godine pohađa oko 500 učenika. Među njima je i Tara Stojanović, sada već bivša učenica muzičke škole u Šidu. Za nju je nastup pred svojim nastavnicima, koji su joj preneli ljubav prema flauti, bio emotivan. Zadovoljna je sticanjem znanja u Mitrovačkoj muzičkoj školi. Lepo je, stvarno i nastavnici su super, pogotovo moja nastavnica, i posvećeni su i generalno učenici su jako vredni i dobri. Ja jednostavno volim da budem tamo. Još sam samo kaže šta si večeras svirala i da li si zadovoljna kako si odsvirala? Zadovoljna sam, svirala sam Mozartov Andante i svirala sam sonatu od Emanuela Bacha. Koncert je bio više nego uspešan. Mlade flautistkinje pobrale su simpatije publike, pružajući ono najlepše što zvuk ovog instrumenta može da donese.